Pfizerovu vakcinu protiv koronavirusa prvi će sutra primiti korisnici domova za stare u Beogradu i Novom Sadu, ali i pojedini državni zvaničnici, među kojima premijerka Ana Brnabić i ministarka doktorka Darija Kisić-Tepavčević, kao signal da je vakcina potrebna i dobra, preneo je Tanjug. Vakcina Pfizer-BioNTech juče je stigla u Srbiju u količini od 4875 doza, a u januaru, februaru i martu stići će ih mnogo više kada bi mogla početi masovnija vakcinacija, rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić tokom posete gazdinstvu u Golubincima. Vakcine su prema njegovim rečima nabavljene bilateralno samostalno i Srbija je verovatno jedina zemlja van Evropske unije u ovom delu koja je uspela da nabavi nešto vakcina. Vučić je najavio da će vakcinacija početi sutra u domovima za stare osobe, jer je ta populacija najugroženija koronavirusom. Govoreći o zdravstvenom stanju predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika, koji je oboleo od koronavirusa, Vučić je naveo da njegovo zdravstveno stanje, kako je rekao, nije idealno, te da je ekipa lekara iz Srbije, koju predvodi direktor infektivne klinike iz Beograda, Goran Stevanović, juče otputovala u Banja Luku da se konsultuje sa lekarskom ekipom koja leči Dodika.